Jedna utakmica 35. PSG Arsenal i PSG je obranio naslov prvaka Europe kao i 2024-2025. Tako su obranili ove sezone Ligue 1 protiv Arsenala i onda je na kraju završilo 4-4 nakon produžetaka i PSG je obranio naslov prvaka Europe, a Arsenal je drugi završio, ali ima dobar uspjeh, odličan, tako da drugo mjesto super. Tako je drugu godinu za redom PSG branio naslov i odradio ono što je trebao, to je obraniti naslov prvaka Lige prvaka i eto, i bili su bolji. I što se tiče konferencijske lige, tu je Crystal Palace protiv, kako se zove, Kana pobjedio utakmicu. U finalu osvojili su konferencijsku ligu. Crystal Palace, engleski klub. Raymond Alcano je ostao drugi na ljestvici. Drugi završio finalu. A što se tiče Europske lige, tu je igrano Aston Villa i Freiburg. Tu je Aston Villa pobjedila sa 3-0 Freiburg i osvojila Europsku ligu, tako ide u Ligu prvaka. Sljedeće sezone Crystal Palace ide u Europsku ligu, zato što su osvojili konferencijsku ligu, a Freiburg ostaje bez Europe. Što se tiče Lige prvaka, igrat će konferencijsku ligu. I to je to što se tiče tih europskih natjecanja za ovu sezonu, koji su sve završena. To bi bilo to. Sad kreće za par dana ono najveće, to je svjetsko prvenstvo u